ćemo se družiti uz jedan zanimljivi latvijski gambit. Inače, partija se nastavila, skakač uzima pešaka e5 da bi crni iskoristio priliku da razvije damu i pokušao da ugrozi ovog skakača, ali beli nastavlja da vrši pritisak, koristi tu priliku prisustvo svog belog skakača za napad, dama h5, šah, napad na kralja i naravno crni se brani pešaku. Ovo je bila prilika za trostruki pritisak, nakon skakač uzima pešaka g6, vidite da je skakač ta figura koja preti i dami i topu, i ne samo to, preti nakon tog pomeranja i otkriveni šah, a ako bi crni uzeo pešakom skakača, ostao bi bez topa na polju h8. Nezgodna situacija po crnog, crni zato pokušava da za početak izvuče damu, vršeći pritisak na belog kralja, daje šah i nakon ovog poteza beli odlučuje da se pomeri kraljem na d1. Usledilo je nakon toga skakač f6, ideja ovog poteza je da se prisili beli na pomeranje damom, jer ako pomeri skakača, skakač uzima damu, znači ne bi bilo dobro razmeniti topa za damu, tako da se u našoj partiji beli odlučuje da ponudi razmenu igrajući damom h4. Razmena dama nije prihvaćena, crni je odlučio da nastavi partiju, zagradio je prosto svoju damu stavljajući svog skakača između, skakač g4, tako da se partija nastavila razvojem lovca e2 uz ideju da se nakon tog pritiska napadne skakač i naravno razmene figure. U našoj partiji nalazimo se već u kritičnom momentu igre. Crni je na potezu i on nastavlja partiju na jedan zanimljiv način. On žrtvuje. Pešak uzima skakača, otvarajući h liniju, žrtvuje svog topa, prisiljava protivnika da odluči, beli se prihvata i uzima topa na polju h8. Cilj ovog žrtvovanja topa bio je odvlačenje dame da bi nastao napad skakačem i naravno šah. To je bila prilika da se kralj ponovo vrati na e1 nasuprot crnoj dami. Nakon tog poteza crni eliminiše topa h1, reklo bi se vraća milo za drago, ali sledi d3 napad na damu, tako da se nakon tog poteza crni prisilno uzima tog pešaka g2 i brani se na taj način. U našoj partiji beli nastavlja da vrši pritisak, razvija lovca h6 i jednostavno preti dama uzima f8 matom. Ne bi li crni održao i odbranio se od ovih nezgodnih prijetnji, on odlučuje da prvo napadne kralja damom f2 šah, pređe na crna polja i nakon pomeranja kralja dođe na polje c5 braneći svog lovca od eventualnog mata. Ali u našoj partiji nevolje po crnoga počet će ovde. Prvo sledi razvoj skakača c3, crni pokušava da izvuče i napadnutog skakača, jer je top pretio da dođe na polje h1 i uzme tu figuru, zato skakač f2. Posle ovog poteza usledio je još jedan fantastični potez beloga, skakač d5. Ideja je da se preoptereti crni, ne bi li na taj način odustao od odbrane neke od figura. Vidimo da ovde preti mat dama uzima i tog lovca, crni brani i skakača i naravno imamo i skakača koji dolazi da vrši pritisak i on na protivničkog kralja, pretići da dođe i na polje c7 da šah i tako osvoji još neku od figura. Naravno, to su sve pretnje. Posle ovog poteza crni se odlučio da igra svojim skakačem na g4 i da pokuša da na razmenu figura umanji ovu opasnost. Usledilo je. Lovac uzima skakača, tako da su te pretnje
i dalje nastavljene. Crni je uzeo tog lovca na polju G4, posle čega je beli mogao da bira. Beli je očigledno u ovoj poziciji bio nadmoćan i on je verovatno želao i da se poigra malo sa svojim protivnikom. Vidjet ćemo originalnu partiju, pa onda ćemo se vratiti na taj potez. U ovoj poziciji, kako biste vi nastavili da vršite pritisak na protivničkog kralja? Beli je igrao dama e5 i nastavio da daje šah i povećao pritisak na protivničkog kralja. Naravno, moglo da se igra i toplom top e1 šah. To ćemo vidjeti kao moguće varijante. Nakon dama e5, šta je igrao crni? Vidimo nezgodnu situaciju. Imamo polje e7 koje je napadnuto od strane skakača i od strane dame, tako da se u našoj partiji crni odlučio još jednom da se skloni svojim kraljem na D8, ali se našao na udar i lovcu nakon lovac G5. Sada nije imao kud, morao je ipak da se brani i on se odlučio da stavi lovca E7. Napominjem da je očigledno beli želeo da se poigra sa svojim protivnikom, pa je nastavio partiju. Lovac uzima lovca, dao šah, prisilio ga da igra damom i nakon tog poteza matirao damom e7. E sad da se vratimo za još jednom tih par poteza sve vas koji niste trenutno primetili. Nakon lovca e7, šta je moglo da se igra i da se završi partija? Naravno, moglo je da se igra dama h8, to bi također bio mat. Mnogo brži i mnogo efikasniji, ali kao što rekoh, očigledno da je beli želeo da se poigra sa svojim protivnikom i nastavio je partiju razmenom figura, tako da je došlo ipak do mata. E sada se vratim na onaj zanimljiv video. Vraćamo se na taj potez posle dolaska dame e5. Umjesto dame e5 vidite da je u ovoj poziciji očigledno kralj otkriven i da je laka meta, tako da bi beli mogao da nastavi partiju i napadom, topom, top e1, dajući šah. I sada bi još jednom zadao muke crnome šta da igra i kako da on pokuša da se zaštiti u ovoj poziciji. Naravno, postoji mogućnost da se ide kraljem na d8 ili možda kraljem na f7 ili da se jednostavno stavi dama ispred kralja kao žrtvovana figura. Za početak, kralj d8. Pomeranje kralja na d8, on je i dalje, kao što rekao, laka meta lovcu, lovac g5. E sada vidite situaciju, imamo lovca koji je vezana figura jer je tu dama na tom osmom redu. Tako da crni nema drugog izbora osim da sad stavi damu ispred i mat je dama uzima lovca koristeći se vezanom crnom damom. To je u prvoj varijanti kralj D8. Umjesto kralj D8, kralj F7. Šta se tada dešava? Izlazak kralja još jednom omogućuje napad beloga, dama h7 sa šahom, jedina odbrana je stavljanje lovca ispred i gubitak lovca je također mat. Tako da i u ovoj varijanti idemo u mat. I posljednja varijanta koja je još lakša i brža, to je stavljanje dame kao žrtva, jer slijedi dama uzima lovca, šah i mat koristići se još jednom vezanom damom, jer kao što vidite top je ta figura koja vezuje damu na polju e7. I to je to. Našli smo se i na kraju zanimljivih varijanti. Ja vas srdečno pozdravljam do narednog snimka. Hvala.